Inženjerci oružanih snaga Bosne i Hercegovine angažovani su na više projekata na području opštine Osmaci. Do sada su uradili dosta posla, a predstoji još radova. U proteklih 27 dana bili smo angažovani u opštini Osmaci na sanaciji 7 putnih komunikacija dužine 5 km i 400 metara i dvije rijeke ukupne dužine 1 700 km. Rijeka Mramorska 1,2 km i rijeka Spreča 500 metara. Šta ste na rijekama radili? Čišćenje korita rijeke, rijeka Mramorske i Spreče i odlaganje uz obale, pravljenja obale, utvrde obale. Ovo je inženjerijska mašina kopač, ja rukujem sa njom, tovaram kamione, kopam kanale i na ovaj način trudim se da pomognem koliko ja mogu svojoj moći u svakoj opštini gdje radim, pa tako i ovdje u opštini Osmaci. To je naš glavni cilj u miru, pomoć civilnim strukturama vlasti. Trudimo se da izvršimo svoj zadatak maksimalno. Ovo nije prvi put da pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine pomažu stanovnicima opštine Osmaci. Prošle godine su im blagovremeno pružili pomoć tokom velikih poplava i zato su im u ovoj nerazvijenoj opštini posebno zahvalni. Šta znači opština Osmaci o pomoć oružanih snaga? I te kako od velike važnosti je zato što smo izrazito nerazvijena opština i nema svojih budžetskih sredstava dovoljno da bi mogli sami da se razvijamo onako po planu željenom i potrebama stanovništva koje je na ovim prostorima. Zato smo i na neki način prinuđeni da se obraćamo svim nivoima vlasti, a i naravno oružanim snagama koje su i prošle godine, evo i ove izašle nam u susret da veliki dio posla odradimo, pomognemo našim poljoprivrednim stanovnicima da mogu da obrađuju buduće svoje njive. Opština Osmaci graniči sa Kalesijom u Federaciji Bosne i Hercegovine, sa kojom planira i zajedničke projekte, posebno kada su u pitanju putne komunikacije i odbrana od poplava. Na ovim novim projektima, posebno kada su u pitanju sanacije brojnih klizišta, i jedni i drugi očekuju između ostalog i pomoć naših oružanih snaga.